Sutra u našoj zemlji i sunce i oblaci, ponegde kiša i pljuskovi. Temperature su ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Sutra najviša dnevna do 19 stepeni. U našoj zemlji je promenljivo i hladno uz smenu sunčanih i oblačnih intervala, a povremeno se očekuje i kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak s grmljavinom. Na istoku vetrovito. Jutarnja temperatura od 4 do 10 stepeni. Najviša dnevna od 15 do 19 stepeni.